Rejsulul Emu islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendiju Kavazovića danas je posjetila delegacija fondacije Konrad Adenauer. Ovom prilikom Rejsulul Ema je gostima iskazao dobrodošlicu u Bosnu i Hercegovinu i islamsku zajednicu u našoj domovini. Naglasio je da je fondacija Konrad Adenauer prijatelj Bosne i Hercegovine. Zahvalio je kako Njemačkoj na prijateljstvu, podršci i pomoći, tako i samoj fondaciji. Gosti su tokom susreta sa Rejsulul Emom željeli saznati više o našoj domovini i bosansko-hercegovačkom društvu, te su ukazali na značaj međureligijskog dijaloga. Sastanku je prisustvovala i Dževada Šuško iz Uprave za vanjske poslove i dijasporu, koja je ovu posjetu ocijenila značajnom. Radi se o studijskoj posjeti delegacije Konrad Adenauer fondacije iz Njemačke na čelu sa doktorom Carsten Dümmel, koji je bio višegodišnji direktor Konrad Adenauer fondacije u Bosni i Hercegovini, iz kojim je islamska zajednica realizirala više projekata. I nama je inače važno da smo u dobroj saradnji sa Konrad Adenauer fondacijom, s obzirom da oni podržavaju i rad vjerskih zajednica, podržavaju međureligijski dijalog, rade na prevenciji bilo kakvih devijacija u društvu. Jednostavno su vrijednosti islamske zajednice se poklapaju također sa vrijednostima Konrad Adenauer fondacije. Na kraju susreta je iskazano opredjeljenje za nastavak i unapređenje saradnje fondacije i islamske zajednice u Bosni i Hercegovini.